Meni je žao da vidim da sam sistem obrazovanja i vaspitanja u našoj zemlji nije na nivou koje bi svi želeli i da naše deca treba da imaju prave uzore, prave vrednosti i uopšte i ovaj sabor viteštva je jedan od načina da skrenemo pažnju na pravi sistem vrednosti. I u tom smislu sam smatrao da u sistemu obrazovanja je neophodno da vratimo jedan predmet kao što je osnove sistema odbrane i moje deca tokom mog boravka u Vašingtonu i radu u ambasadi. Na početku svakog časa su recitovali Pledge of Allegiance, himnu kao jedan odraz poštovanja zemlje u kojoj se živi i radi i zaista sam smatrao da nema nijedan razlog da naša deca ne poštuju svoju himnu i predložio sam da na početku svakog časa za ciljnu grupu, to je pre svega završni razredi srednjih škola iz više razloga jer su to djeca i omladinci koji se uvode u vojnu evidenciju i neophodno je da nauče svoje osnovna prava i obaveze i da cene svoju državu, ne da svoje obrazovanje baziraju na nekim reality programima i da kažem zaista ispod svakog kriterijuma edukativnim emisijama, nego da poštuju tradiciju, poštuju svoju zemlju, poštuju svoju vojsku, da nauče pre svega šta predstavlja Srbija, sistem odbrane, vojske i tako dalje. I u tom smislu predložio sam i drago mi da je to usvojeno. Išli smo u Skupštinu, usvojili smo izmene i dopune zakona i u tom smislu je prihvaćena ta inicijativa da nakon gotovo tri decenije se ponovo uvede u škole predmet osnovi sistema odbrane na fakultativan način, 10 teoretski, jedna praktična tema gdje deca zapravo zaista se vaspitaju i obrazuju na pravim vrednostima. I ako to povežemo sa današnjim saborom, shvatit ćemo da je to možda najbolji put investiranja, jer svako investiranje u obrazovanje je investiranje u budućnost. Eto, posebno mi je drago da smo uspjeli u tome i nadam se da u vremenu ispred nas idu neki bolji dani.